ovakav sud i tužilaštvo ne treba nikome, a pogotovo ne treba Republike Srpske. Mi ćemo zabraniti njihovo djelovanje i rad i zabranit ćemo ne zbog ovog, nego inače što govorim već 5-6 godina, ako ne i 10 posljednjih, i činit ćemo sve da obezbedimo da se stvori pravosuđe koje je neutralno, koje je objektivno, koje je nezavisno i koje nema politički motivisane procese. Dakle, to ne možemo da obezbedimo u okviru onoga što imamo na nivou Sarajeva. I nikada nismo ni vjerovali da je to moguće. Ujdurma koja se pravi protiv Republike Srpske govori o tome da je političko Sarajevo izgubilo značajno živce. To govori i neprimjerna haranga koja se vrši protiv zemalja. U kontinuitetu napada se Srbija, napada se Hrvatska, Slovenija, evo sada i Mađarska, da ne pričamo o Rusiji, vjerovatno će doći na red i neke druge zemlje koje imaju pravo na svoj stav. Postavlja se pitanje, napadnut je i komesar Evropske unije za proširenje. Sve je to u funkciji diskvalifikacije, oni misle da mogu na taj način da pridobiju podršku, širu podršku, smatrajući da je dovoljno da neke zemlje Evropske unije daju im značaja ili neki pojedinci iz pojedinih političkih partija. Sve će se ovo slomiti, naravno, na Bosni i Hercegovini.